Centralni događaj obilježavanja Dana Republike svečani defile počeo je u 17 časova, u njemu učestvo i više od 3400 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, te predstavnici javnog i civilnog sektora, ali i porodice poginulih boraca iz na otačbinskog rata. U sklopu manifestacije organizovanja i u časti kojim su Banja Luka i cijela Republika Srpska odali posebnu počast svim onima koji su za njenu slobodu platili najvišu cijenu i poklonja se svim nestalim i poginulim borcima Vojske Republike Srpske, civilima te članovima njihovih porodica. Pjevačica etno i vjerskih pjesama Danica Crnogorčević nastupit će na kraju svečanog defileja, a ona je u čast Republike Srpske pripremila pjesmu za život Srpske. Također, publici će se predstaviti i izvođenim popularnih pjesama poput Veseli se srpski rode. Zajedno sa policijskim orkestrom Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske izvešće pjesmu Pukni Zoro. Povodom dana Republike 9. januara na trgu Krajine u Banje bit će održan koncert regionalnih muzičkih zvijezda, a posjetioce očekuje pravi spektakl na koncertnoj bini po okončanju svečanog defilea, saopšteno je iz Gradske uprave Banja Luka. Ulice Banja Luke su okićene zastavama Republike Srpske, te oko hiljadu zastava vjori se ulicama. Hod časti predvodile su porodice poginulih boraca noseći slike svojih najmilijih, a pridružili su im se i demobilisani borci, ratni vojni invalidi, članovi udruženja amputiraca UDAS, te ostala boračka udruženja koja djeluju na području grada kao i brojni sportski kolektivi, kulturno umjetnička društva te pripadnici komunalne policije, gradske civilne zaštite i profesionalne teritorijalne vatrogasno spasilačke jedinice.